Rudnik Mrkoguglja Banovići trenutno zapošljava oko 2800 osoba u različitim organizacionim jedinicama. Taj broj će se u narednim godinama zasigurno povećavati, jer će samom izgradnjom termoelektrane biti potreban novi kadar. Kada je u pitanju početak izgradnje, kako navodi direktor rudnika, to bi se moglo desiti na proljeće. Do kraja ovog mjeseca uslijedit će parafiranje ugovora sa kineskom kompanijom o saradnji i izgradnji ove termoelektrane. Nakon čega bi sa parafiranim ugovorom ponudili taj ugovor vladi i parlamentu da sagledaju i da oni izdaju garanciju i realno bi moglo se očekivati do septembra ili do oktobra da ugovor stupe na snagu i da se krene u projektovanje, a negdje u proljeće bi počeli građevinski rad. Izgradnjom termoelektrane Banovići ovo će postati privredni gigant, a u narednih 40 godina osigurana je egzistencija onih koji žive i rade na ovim prostorima. Nedavno je usvojen i trogodišnji plan poslovanja rudnika Mrkoguglja Banovići do 2019. godine. Ono što je cilj je osiguranje materijalno-tehničkih mogućnosti kao preduslov eksploataciji i preradi uglja, te ostvarenje proizvodnje i prodaje od 4,8 miliona tona separisanog uglja. Kao i do sada, najvećim dijelom ugalj će biti plasiran za potrebe termoelektrana Tuzla i Kakanj. Već krenuli u proširenje kapaciteta za kako bi 2021. i 2. bili spremni da proizvodimo znatno veće količine uglja da bi mogli snabdijevati i termoelektranu u Banovićima i termoelektranu u Tuzli. 65% ukupno proizvedenih količina uglja ide na domaće tržište, a ostatak na inostranu. To bi za ovaj trogodišnji period značilo oko 390.000 tona separisanog uglja na stranom tržištu. Kao i do sada, i u narednom periodu vodit će se računa i o zapošljavanju. Kako je nedavno obećano, poseban tretman prilikom zapošljavanja imat će boračka populacija. Tako je bilo i do sada, zbog čega je nedavno direktoru ovog rudnika uručena zlatna plaketa sa Ljiljanom, priznanje Saveza demobilisanih boraca Tuzlanskog kantona, zbog zalaganja za zapošljavanje tih kategorija po najviše demobilisanih boraca. Trogodišnjim planom poslovanja predviđeno je i povećanje plata radnicima. Povećanje bruto plate planirano je za 2018. godinu u iznosu od 5%. Pored redovnih isplata plata, predviđen je i topli obrok, isplata regresa za godišnji odmor, banjsko liječenje, kao i snošenje dijela troškova za liječenje.